osiguranja prve pozicije u skupini B i naravno izbjegavanja Španjolske barem do finala. Sokolovski, Ponjivka. Inače, ekipa koja se spominje povezano sa Barrym Hillom su Golden State Warriorsi. Poljske reprezentacije, njihova natural. Ponjivka ide do kraja, nije uspio Balcerovski. Ponjivka na drugi obruč, ništa. Već sam govorio u utakmici Bahama i Finske da mi je finale Španjolske. Sloter opet promašuje Balcerovski. Balcerovski, odlična finta, tana druga trica. Pet asista ima Gordona. Balcerovski, prvi put obukao dres poljske reprezentacije u službenim utakmicama. Nije razočarao, ali poljske